في سر وفي جهر. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. وفقني لمرضاتك يسر. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Allahu se subhanahu wa ta'ala zahvaljujemo. Salavat i salam donosimo na Allahu poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve mu'mine i mu'minke koji slijede u dobro do sudnjega dana. Allah subhanahu wa ta'ala je opisao sebe u plemenitoj knjizi Kur'an i Kerimu. I on je nedvojbeno, i ne treba u to da sumlja nijedan pametan čovjek, najbolje opisao sebe. I nema nikoga, niti tih riječi, mimo Allahovi riječi, a zatim riječi Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, koji su na ljepši, jednostavniji i bolji način opisali Allaha subhanahu wa ta'ala. Shodno tome izabrao sam jednu kuransku suru koja se prouči za nekoliko sekundi. Međutim, tih nekoliko sekundi mnogo trebaju i mnogo znače u životu jednog muslimana. Da u toj suri razmišlja, da čuje njene poruke, da inša Allahu ta'ala u praksu primijeni u svome životu neke od predaja koje su došle o posebnosti te iste sure, o njenom značaju i o tome šta je selef rekao o toj plemenitoj suri. Allah subhanahu wa ta'ala suru koju mi inače kada je spominjemo, kažemo za nju kul huvallah. Znači u našim prostorima kada spominjemo suru Al-Ikhlas, kažemo kul huvallah. Sura Al-Ikhlas je dobila ime, to jeste iskrenost, jer Allah tebareke wa ta'ala u ovoj plemenitoj suri kaže kul huvallahu ahad. Reci Allah je jedan. Što znači Allah je jedan? Znači da Allah subhanahu wa ta'ala nema nikoga sebi sličnog. Što znači da Allah subhanahu wa ta'ala je jedini taj koji može da ljudima sve udovolji. Da je Allah subhanahu wa ta'ala jedini taj koji je stvorio, jedini taj koji opskrbljuje, jedini onaj koji se obožava i tako dalje. Sura Ihlas, iskrenost. Ako smo iskreni u svojoj vjeri, treba da uvedemo u svoje živote ovo o čemu ćemo sada govoriti. Ako znamo da je Allah subhanahu wa ta'ala jedan i da samo on vrijedi obožavanja i da je samo on istinsko božanstvo, treba to da primijenimo u svojoj praksi ako želimo da budemo iskreni. Ako znamo i ako smo ubijeđeni da na čijoj strani Allah, taj je pobjednik. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je galibun ala amrihi. Da on je taj koji pobjeđuje stalno. Treba da budemo ubijeđeni u to da onaj sa kim je Allah subhanahu wa ta'ala da će on pobijediti. Sura Al-Ikhlas ili sura Kul huvallah ima u sebi poruke. Međutim, krenut ćemo prvo sa nekoliko predaja koje govore o razlogu spuštanja i objavljivanja ove plemenite sure. Zatim o nekoliko predaja koje govore, inša Allahu ta'ala, o posebnosti ove sure i njenim nagradama. Onome ko uči ovu suru i koje, znači, stalno ponavlja. Imam Ahmed je zabilježio predaju od Ebu Sa'ada Muhammeda As-Saghanija, kaže haddethana Ja'far al-Razi, haddethana Rabi' ibn Anas, an Abi al-Aliya, an Abi ibn Ka'b. Da su mušrici rekli poslaniku sallallahu alaihi wa sallame, opiši nam svoga gospodara. Mušrici su tražili od poslanika sallallahu alaihi wa sallame da im napravi rezime, da im opiše ko je Allah subhanahu wa ta'ala. Pa je Allah objavio ovu kuransku suru.
Kul huvallahu ahad, reci Allah je jedan, Allahu samed, Allah je utočište svakome. Inša Allah ta'ala zadržat ćemo se oko ove riječi samed. A samed je Allahovo ime i mi ćemo inša Allah posebno govoriti o ovome jer je vrlo bitno u životu jednog muslimana da zna šta znači samed i da to sprovede u praksu svoj život. I mnogo će sebi olakšati. Lem jelid nije rodio. Volem juled niti je rođen. Kada su u drugom rivajetu došli židovi kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i rekli mu Allahu halaqal halqa faman halaqa Allah. Allah je stvorio stvorenja, a ko je Allaha stvorio? Došli su sa onom šejtanskom logikom koji ubacuje ljudima, mu'minima, šubhe kada razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje. Pa kažeš, ovo je došlo, znači mi smo stvoreni od kapi. Prvo nisu, znači sad smo ljudi. Ali jednog dana smo bili u utrobama svojih majki, pa od kape, od dobro naše roditelje i tako. Adema je stvorio Allah subhanahu wa ta'ala. I onda dođe šejtan sa pitanjem, a ko je stvorio Allaha? Jer sve ono što mi oko sebe vidimo, braćo, je stvoreno. I naš zna za ono što, naš razum, zna za početak i za kraj. Na to smo navikli. Mi smo dio toga. Nekada nismo bili, pa imamo datum svog rođenja, pa ćemo imati datum svoje smrti. I sve ove objekte, zgrade, sve što je od drveća, od onoga što primjećujemo, sve jednoga dana nije bilo. I opet doći dan kada neće biti. I onda čovjek kroz razmišljanje dođe mu ta misao, na'udhu billahi ta'ala, ko je Allaha stvorio. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao recept kada nam to dođe, ko je Allaha stvorio, da kažemo a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amantu billahi wa rusulihi. Vjerujemo Allaha i poslanika. Jer ono što je došlo od Allaha, toliko je došlo dokaza Kur'anom, od nadnaravnih pojava, od vijesti koje nije mogao niko znati sem gospodar svjetova, od dokaza, od imana i svega toga, da jednostavno čovjek ne smije i ne može da sumnja u Allaha te bareke ve taala. Ali ću vam ja doći sa jednim logičnim, razumskim dokazom koji ćete inša Allah lako razumjeti. Čak i mala djeca će to razumjeti. Kako da odgnamo od sebe zauvijek jednom šubhu kada nam dođe šejtan i kaže ko je Allaha stvorio. I ovi židovi kada su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, on im je odgovorio sa surom kul huvallah. I zbog toga u suri kul huvallah ima lem jelid wa lem juled. Nije rodio, nema sina, nema druga, nema supružnicu. Rođen nije, vječni je. Međutim, ljudi ne mogu dokučiti svojim razumom to da je Allah vječan. Da je oduvijek i da je zauvijek. Pa kaže, kako ne možemo dokučiti? Mi smo pametni, inteligentni. Navešću vam jedan primjer koji je univerzalan da bi ovo, inša Allah, ta'ala razumjeli. Uzmemo igračku, dječju, koja radi na baterije. Primjer lutka. I stavimo u tu lutku baterije i mi ima onaj prekidač, klap i ona hoda, priča i tako dalje. Tako? Znači imamo toga dosta. Sada da imaš priliku da razgovaraš s tom lutkom. Allah subhanahu wa ta'ala je dao mogućnost da razgovara s tobom. I ti joj postaviš pitanje. Kažeš joj šta misliš, ima li išta na ovome svijetu da može funkcionisati bez tih baterija? Šta će ona odgovoriti? Ona samo zna da ako je ti uključiš na baterije, ako su baterije puno, ona će hodati pričati. Čim joj izvadiš one baterije, ona staje. I to je njena granica razuma. I njeno pojmanje, znači njeno razumijevanje stvari oko nje, jesu one baterije. To je njen vrh. Zalike mebleguhum minel ilm. To je ona zadnja stepenica, kao što Allah kaže, njihovog dokučivanja znanja. Kao što imamo mi granice našeg razuma,
i ona ima, ta igračka, granicu svoga razuma. Granica njenog razuma je dopire, ili je njena, znači najviši stupanj njenog razmišljanja i dokučivanja stvarnosti jeste da sve što se kreće na ovome svijetu, kreće se pomoću baterija. Izvadiš bateriju, ne možeš se kretati. Dobro, sad ti njoj kažeš, ali ja hodam bez baterija, funkcionišem bez baterija. Ona će tu zablokirati. Međutim, mi ne vidimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Svijet ahireta, ahiretski svijet i svijet barzaha je stran za nas, gajb. Allah ga je ostavio kao iskušenje da iskuša ljude ko će vjerovati, ko ne. Jer čemu onda mudrost vjerovanja i ispita i boravka na ovome svijetu, da Allah subhanahu wa ta'ala pokaže nama samima ko će biti istinski vjernik, ako ne, ako nema gajba. Zbog toga pokajanje prilikom smrti, kada ti dođe duša do grkljana, ne prima se. Kaže sallallahu alaihi wa sallama, vrata teube su otvorena sve dok čovjek ne počne da grklja. Lem yugargir. Znači sve dok ne počne govoriti duša već. Zbog čega, braćo? Jednostavno počne da vidi gajb. I onda i čafir i mu'min će reći amentu billahi wa rusuli. Vjerujemo Allaha i poslanika. Zar ne? Tako i ova igračka. Ona funkcioniše na to i ona vjeruje i ubijeđena je. Osim u jednom slučaju da ona biva obaviještena. Da ona biva obaviještena da funkcionišu druga stvorenja na nečemu drugom. Na hrani, na ugljikohidratima, imaju dušu, imaju život, ne trebaju materiju. I ona kaže, dobro, ja vjerujem u to. I za vjernike je ostao samo taj put. Preko Kur'ana i preko sunneta. Gdje vjeruju da Allah subhanahu wa ta'ala oduvijek i zauvijek. Nikada svojim razumima, koliko god da oni zdravi bili, neće moći dokučiti te poreži, akajda. Neće moći. Zbog toga je sallallahu alejhi ve selleme prekinuo tu šejtansku vesvesu tako što kada su mu ashabi rekli, ali nama dolazi u misao ono o čem bolje je da se raspadnu nebesa i zemlja nego da ti kažemo, Allahov poslaniče, da ti to izustimo šta nam dolazi. Hoće da kažu da im dolazi misao da sumnjaju u vječnost Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je sallallahu alejhi ve sellem im rekao, kada vam to dođe, recite a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amantu billahi wa rusuli. Vjerujem Allaha i njegove poslanike. Zatim, braćo moja, u vjerodostojnom senedu kojim se bilježi da je Aisha radijallahu anha, to jeste da je Amra binti Abdurrahman bila u sobi Aisha radijallahu anha kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme upitan o čovjeku koji je bio izaslanik poslanika sallallahu alejhi ve selleme na jednoj misiji i Allahov poslanik ga je postavio kao emira te grupe, vođe grupe na putovanju i da im on predvodi namaz. Taj čovjek je čudno klanjao namaz. Šta je radio? Na svakom rekiatu, kada bi proučio Fatihu i suru, prije nego što bi otišao na ruku, proučio bi kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem jelid, volem juled, volem jekun lehu kufuvan ahad. Svaki rekiat. To nije bila praksa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, niti praksa ostalih ashaba. Začuđeni ashabi koji nisu htjeli da mu se suprotstavljaju tokom putovanja. Jer je Allahov poslanik ga odredio kao emira, kao vođu puta i on je bio najučeniji u Kur'anu od tih ljudi. Kaže, pa su prezirali su da oni predvode namaz, a ne on. Zato što je bio najučeniji. I ostavili su ga da tako klanja, kao što je klanjao. Međutim, kada su došli u Medinu, otišli su Allahovom poslaniku. Rekli su mu Allahov poslaniče, on je tako i tako radio. Pa je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao im, idite i pitajte ga zbog čega je to radio. Ovdje je jedan mali šaret da ne trebamo da se palimo na prvu. Kad nam dođe vijest da je neki brat nešto uradio, postupak, nešto izgovorio, da pitamo zbog čega je to uradio. Kaže, vidio sam juče
tog i tog brata galam i nešto kaže maše rukama po putu. Ta Allah sačuva, kaže kako se ponašao. I odmah onda mi sjelo od 1 sat vremena o njegovom lošem ponašanju. Pitaj zbog čega je, možda ima razlog. La yuhibbu Allahu al-jahra. Allah subhanahu wa ta'ala ne voli min al-qawli, ne voli da se glasno znači da ljudi galame prilikom iznošenja svojih argumenata i da galame na nekoga da ljuti to. Illa men zulim. Osim onaj kome je načinjena nepravda. Mazlum čovjek, načinjena nepravda mu. Allah voli da se rešavaju stvari. Međutim, džaba je, imamo mazluma pred sobom. Čovjek, oduzeto mu njegovo pravo. Moraš ga razumjeti zašto galami, zašto podiže svoj glas, zašto je ljut i tako dalje. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita, idite i pitajte ga zbog čega je to radio. Pa je ovaj čovjek odgovorio, kaže, ova sura opisuje moga gospodara. Ova sura opisuje moga gospodara i ja volim da je učim na svakom rekiatu. Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na to odgovorio, kaže, idite i obavijeste ga da ga Allah subhanahu wa ta'ala voli. Idite i obavijeste ga da ga Allah subhanahu wa ta'ala voli. Zašto? Jer je on volio suru Kul huvallah. Pa ovdje imamo jedan lijep primjer da kad učimo ovu suru, inša Allah ta'ala, da zanijetimo njenu ljepotu, njeno objašnjenje, njen tefsir, njeno značenje. Kad je učimo na rekiatu, da je učimo sa ljubavlju. Kako bi stekli Allahovo zadovoljstvo i Allahovu ljubav učeći ovu suru. Kao što je to uradio ovaj ashab. Znači nije puno uradio nešto. Nije nešto mnogo uradio. Da je učio čitavu hatmu. Proučio, ne, kul huvallah. Došli poslaniku, pitaju ga. Kaže, zbog čega je to radio? Kaže, volim. Jednostavno volim ovu suru i merak mi je na svakom rekiatu da je učim. Zato što ona govori o mome gospodaru. Sallallahu alejhi ve selleme, kaže, otišite i recite mu da ga Allah subhanahu wa ta'ala voli. Također, Abdullah ibn Amr prenosi da je Ebu Ejub el-Ansari, kada bi sjedio u međlisu, rekao bi ljudima, kaže, zbog čega vam je teško da svaku noć proučite 1/3 Kur'ana? Pa su ljudi odgovarali, kaže, a zar neko od nas može svaku noć da prouči 1/3 Kur'ana? Pa je Ebu Ejub el-Ansari odgovarao, fa inna kul huvallahu ahad thuluthul Kur'an. Kaže, zaista je kul huvallahu ahad 1/3 Kur'ana. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme čuo šta govori Ebu Ejub el-Ansari, pa je rekao, sadaka Ebu Ejub. Istinu je rekao Ebu Ejub. Znači svaku noć proučiš jednom kul huvallah, 1/3 Kur'ana. Proučiš 3 puta hatma. Također u vjerodostojnoj predaji od Sehl ibn Mu'aza ibn Anas al-Juhanija, a on od svoga oca, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, ko prouči kul huvallahu ahad 10 puta, ben Allahu lehu qasran fil dženne. Koji prouči 10 puta. Ovo je 3 puta hatma. Znači jednom 1/3 Kur'ana, drugi put 2/3, treći put završio hatmu za koliko? Možda minuta. Hatma legla tamo u dobra djela. 10 puta ako prouči kul huvallahu ahad, Allah će mu sagraditi dvorac, braću, u džennetu. Mi kada bi nam neko sad šapnuo, hajde sad sklonimo temu, dođe i kaže, da ti kažem čarobne riječi. Čarobne riječi. Samo ih izgovoriš, odmah pred tebe dođe 100 maraka. Pazi, te čarobne riječi prodavali ko recepte ćevapa na čarši po 16.000, po 20, ne znam, možda i više. I onda ljudi bilo na polju, Facebook, zadnji post bi bio taj dan, jer ne bi niko postao. Samo bi ljudi izgovarali te riječi da stoje se slažu. Tako? Mi, braćo, imamo zaista čarobne riječi od našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji la yantiqu anil hawa,
koji ne govori po hiru svome. Nije on to, sallallahu alejhi ve sellem, izmišljao. Hadis je objava, braćo. Dokaz je u Kur'anu Kerimu. Hadis su objava kao što je Kur'an objava. Imamo riječi čarobne, istinske, istinite, da ko prouči 10 puta kul huvallahu ahad tokom dana, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Svaki vjernik treba to da iskorištava. Da uči te riječi. Pored toga, inša Allah ta'ala, pored same sure kul huvallah, da je ne razumijemo, imamo toliko fajdi. Imamo hatme, imamo dvorca u džennetu. A vidjet ćete, inša Allah ta'ala, da u suri kul huvallah se krije Allahovo ime. Kad kažem krije, ne krije se u onom smislu da ga ljudi ne mogu razotkriti. Ali zaista malo ljudi iskorištava to Allahovo ime. Koji neće čovjek spomenuti to ime Allahovo i pozvati Allaha tim imenom, a da mu se Allah neće odazvati. Za bilo šta se radilo. Bilo za bolest, bilo za nafaku, bilo za bilo koje, sve što je halal. Samo nemoj haram spominjati. Jer Allah ne prima dovu koja je haram. Allah ne prima dovu koja je haram. A ako je dova halal i spomeneš ovo Allahovo ime, Allah će ti se odazvati. Omer radijallahu anhu kada je čuo ovaj hadis, kaže Allahov poslaniče, hoćemo li, kaže, uvećati, znači, ovo naše učenje kul huvallah. Znači da stalno, dobro 10 puta, šta ako ja danas 100 puta, ću ja dobiti 10 dvoraca. Kaže da mi to uvećamo. Kaže Allah je veći i bolji. Kaže sallallahu alejhi ve sellem. Allahu aktharu wa atyab. Allah je veći i bolji. Šta je sallallahu alejhi ve sellem ovdje rekao? Uči Omere. Uči Omere. Nemoj se zadržati na 10. I sve što je kod čovjeka veći iman, i sve što više žudi da ima više kod Allaha, sve će više učiti suru kul huvallah. Sve će više učiti suru kul huvallahu ahad. Kad Allah subhanahu wa ta'ala na početku ove sure kaže kul, reci. Cijeli Kur'an je, kada je objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, naređeno mu je da ga prenese ljudima, da ga kaže. A zbog čega onda imamo u nekim surama kul? Iako je sallallahu alejhi ve selleme naređeno da cijeli Kur'an prouči ljudima, da ga kaže. A ovdje je potvrda na naređenje. Znači da kad Allah subhanahu wa ta'ala kaže kul, znači da iza toga dolazi nešto važno. Da treba to da prenese i da podcrta dobro muslimanima. O muslimani, obratite dobro pažnju na ovu suru. Nemojte je zaboraviti. Ona jest lahka za naučiti. Imamo djecu, mašala, 2 godine, već je nauči. Međutim, često možda zaboravimo na njenu suštinu. Možda ponekad je proučimo, nismo svjesni nije. Onako samo nakon namaza, ne razmišljamo o toj suri. I tu su onda deređe mu'mina. Ako je prouči neko sa razumijevanjem, sa razmišljanjem, prisebnosti njegovog srca ima potpunu nagradu. A Boga ako je onako samo prouči, ona je upisana, ona je negdje proučio kul huvallah, ali to je skroz blijedo. Tako da se vjernici, kao što se skrušenost u namazu, razlikuju od mu'mina do mu'mina. I kaže sallallahu alejhi ve selleme, klanjat će dvojica ljudi jedan pored drugog. Isto će, znači, učiti, isto će ići na ruku, sami Allahu limen hamida, na seždu. Znači vi sa strane ne vidite razliku u njihovim namazima. Kaže sallallahu alejhi ve selleme, razlika ove dvojice u njihovim namazima je kao razlika nebesa od zemlje. Pogledajte gdje je zemlja, gdje su nebesa. Koliko je između nebesa i zemlje. Tako je razlika između ove dvojice. Zbog čega? Jedan je bio skrušan na namazu. Kada je učio Fatihu, alhamdulillahi rabbil alamin, bio je svjestan gospodara svjetova. Da mu se zahvaljuje. Ar-Rahman Ar-Rahim i tako dalje. Ovaj drugi je samo onako učio. Jedva čeka da završi, preselami i ide svojim poslom. Kaže, otarasio sam namaz. Nema namaz da se otarasi, braćo. Namaz se ne otarašava, nego se namaz obavlja sa slašću. To nam je život. To nas održava. Ne do Allah zamisliti nam život bez namaza. Ne do nam Allah da zamislimo život bez namaza. I opet kažem, ne do nam Allah da zamislimo život bez namaza. I čudno je
i čuditi se kako ljudi mogu živjeti bez namaza. Da Allah dragi sačuva. Molim Allah da uputi sve mu'mine, muslimane svijeta, da nikada ne... Molim Allah da uputi naš narod ka namazu, da im omili namaz, da im omili džamije. Molim Allah da ih uputi, i nas i njih, ono što je najbolje, u najbolji put Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Kul, reci Allahu poslaniče, opomini ljude, spomini njihovo značenje kul hu Allah. O vjernici, recite, jer znamo svi da kada učimo Kur'an trebamo da se prema njemu obhodimo kao da se nama objavljuje. O vjernici, podučavajte druge ljude značenju kul hu Allah. Reci, kul, reci Allahu, kul hu Allahu ahad, Allah je jedan. Pojašnjavajte ljudima akidu, vjerovanje, da bi učvrstili svoje vjerovanje prema Allahu tebaraka ve taala. Ja sam ubijeđen da svako onaj koji griješi prema Allahu stalno i koji mu nije pokoran, koji je griješan, koji ne klanja, on ima problema, braćo, sa vjerovanjem. On ima problema sa akaidom. On ima problema sa ubjeđenjem. Treba mu govoriti o Allahu. Treba mu njegovo srce oživjeti. Upaliti mu motore. To je sve zahrđalo. Treba to izlencati sa ajetima, sa hadisima, sa lijepim primjerom. Kad dođe majstor u auto, totalno pokvareno, a on želi da ga popravi, kako prilazi tom autu? Uzme macolu, jel tako? Otvori haubu i onda gruhne macolom gore po onom poklopcu motora po sredini što jače može. Jel tako ili nije? Nije tako. Doktoru kada dođe pacijent sa velikom temperaturom, sa kašljom, kaže mu doktor, molim te napusti prostoriju, unio si bakcile, tako? Zarazit ćeš i mene. Ne kaže tako. Priđe mu sa žaljenjem, sa toplotom, sa željom da mu pomogne da se izliječi. Pa ako je tako sa doktorima koji liječe tijela, iako i on ne liječe. Ali eto, metaforično izgovoreno. Ako je tako sa majstorima, automehaničarima koji popravljaju auta, pa šta treba onda sa nama da bude, koji trebamo da budemo liječnici srca? Koji prilazimo ljudima i onda ili ćemo riješiti njihov ahiret, pa da odu nabolje, da odu u džennet vječno, ili ćemo uprskat zajedno sa njima njihov ahiret i da odu vječno u džehennem. A šta je tijelo naspram duše? Pa tijelo je ništa. Bez tijela se ne može, bez duše se, bez tijela se može. Jer tijelo napušta, ode, ono će struhnuti, ali bez duše se ne može. Ona ostaje i ona će i polagati. Auto će se kupiti. Ali Boga mi duša koja ode sa ovoga svijeta bez namaza ne može se zamijeniti. Nema onda trampe. Kul hu Allahu ahad. Reci Allah je jedan. Allahu samed. Allah je samed. Braćo moja, samed u arapskom jeziku, znači jezički znači, ima više značenja. Prvo znači qasd. Samed znači qasd, namjera. A samed je onaj kome se upućuju namjere. To jeste drugo lingvističko značenje riječi samed u arapskom jeziku, znači sejidul muta', velikan do čije se drži riječi, kojem se ljudi pokoravaju. I kaže la yunfadhu al-amru illa bihi. Ništa se ne odlučuje, ništa se rešava, niti se radi osim kad on kaže. To je samed. A dokaz da je samed namjera i da se prema njemu namjere upućuju, došlo je kod Muaza u rivajetu da je jedan od ashaba kada je htio da ubije Ebu Džehla rekao fasamedtu lehu.
Kaže, namjerio sam, kaže, naciljio sam ga da ga ubijem. Koristio riječ samet. Znači, namjerio je na njega. Što znači, braćo moja, da je Allah subhanahu wa ta'ala taj čija se sluša. I da je Allah taj kome se upućuju namjere. I da je Allah taj koji kada odluči nema promjene. Nema da nekom mimo njega nešto odlučuje. I da je Allahova subhanahu wa ta'ala riječ kada nešto naredi da se ona sluša. Htjeli to ljudi ili ne htjeli? Taw'an au karha, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu. Samovoljno ili bez volje. Allahu subhanahu wa ta'ala se svi ljudi i svi džini i sva stvorenja pokoravaju. Vjernici mu klanjaju se onako kako je poznato. A kao što je došlo u rivajetu, nevjerničke sjenke se klanjaju Allahu tebareke ve ta'ala. Htjeli to ili ne? Oni ne mogu spriječiti svojim sjenkama da se klanjaju Allahu tebareke ve ta'ala. I sva ostala stvorenja. Kada pogledamo na sva ostala stvorenja, naspram ljudi i džina, mi smo nekolicina. Praška obična. Sve se Allahu tebareke ve ta'ala pokorava. Osim nekolicina ljudi i džina. Oni se uzoholili. Tako da Allah tebareke ve ta'ala njemu se sve pokorava. I on kada naredi, njegovo naređenje prolazi i ne može se odbiti. Ako je tako, braćo moja, zašto onda ispuštamo svakodnevnu zlatnu priliku da nam se Allah tebareke ve ta'ala odazove na naše dove? Jer je došlo da ko zatraži od Allaha tebareke ve ta'ala sa ovim imenom, neće mu vratiti njegovu dovu. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme je čuo čovjeka kada kaže Allahumma inni es'eluke, Allahu moj, ja te pitam, dovim ti, bi anni ašhedu annaka anta Allah, a ja svjedočim da si ti Allah. La ilaha illa anta al-ahadu samad. Nema Boga sem tebe, jedan si i samed si. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Koji niti je rodio, niti je rođen i nikomu ravan nije. فقال لقد سأل الله باسمه الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب. Kaže sallallahu alejhi ve sellem kada je čuo uvod dove od ovog čovjeka, irhamuke Allah, kaže ovaj je čovjek, kaže sallallahu alejhi ve sellem, ovaj čovjek je spomenuo Allahovo ime, koje kada se nešto od Allaha zatraži preko ovog imena dadne, a ako se dovi sa ovim imenom, odgovara znači na tu dovu. Odaziva se. I ova predaje vjerodostojna. Također, jedan od ashaba Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme se razbolio. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ga je obišao i kada je ušao kod njega rekao mu je: U'idhuka Bismillahirrahmanirrahim, u'idhuka billahi al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Min šarri ma teđid. Kaže u ime Allaha milostivog samilosnog. Utičem se Allahu za tebe. Jednom samedu koji utočište svakome. Koji rođen nije, rodio nije. I nikomu ravan nije od zla onoga što te je spopalo. I taj čovjek izliječen bio. I kaže u rivajetu, kada je govorio koliko je puta, upitan koliko je puta, kaže nekoliko puta je ponovio ovu dovu. Tako da je lijepo, braćo, da zapamtimo, kada učimo za sebe, kažemo Bismillahirrahmanirrahim, a'udhu billahi al-ahad as-samad, a'udhu billah, za sebe. A kad učimo svome djetetu ili nekome od ukućana, kažemo u'idhuke billahi al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad min šerri ma teđid. A kada učimo za sebe, kažemo min šerri ma eđid.
Pa ovo će ostati zapisano, inša Allah, videom pa da naučite ovu dovu. I da stavimo, ako nas boli dio tijela, da stavimo svoju ruku na taj dio i da proučimo. A ako je bolesno dijete ili neko od ukućana, na taj dio koji je bolestan, da se stavi ruka i da se prouči ova dova nekoliko puta. Također, spominjanjem ovoga imena, Allah subhanahu wa ta'ala briše grijehe. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čuo čovjeka kako na tešehudu dovi, pa kaže: Allahumma inni as'aluka ya Allahu al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfir li dhunubi innaka anta al-ghafur ar-rahim faqala qad ghufira lahu sahih. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo čovjeka kada kaže: Allahu moj, ja te dovim, o Allahu, jedan jedini, as-samed, alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, da mi oprostiš grijehe. Zaista si ti onaj koji prašta i koji je milostiv. Kaže sallallahu alejhi ve selleme: zaista je ovome čovjeku oprošteno, zaista je ovome čovjeku oprošteno, i ovaj rivajet je vjerodostojan. Bilo koja potreba, nešto da dovimo Allahu tebaraka ve taala, da tražimo od njega prije nego što počnemo doviti. Imaju adabi, etike, kako da se obraćamo našem gospodaru. Da počnemo sa zahvalom, sa salavatom na poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da spominjemo Allahova imena. Allahova imena, ako ga molimo za milost, da kažemo ja Rahman, ja Rahim, Allahumma arhamni. Ako dovimo Allahu tebareke ve taala za oprost, ja Gafar, oprosti mi, igfirli. Ako dovimo Allahu tebareke ve taala za opskrbu, ja Razak, ja Akram al-Akramin i tako dalje. Kada dovimo za neku potrebu, nešto trebamo od Allaha da kažemo ja Allahu samedu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ovo nije teško zapamtiti. Suru znate, samo dodate prije toga ja. Što znači o ti, o. Al-munada. Lam yalid wa lam yulad. Ovaj je pokosio osnovu vjerovanja kod kršćana i židova da Allah subhanahu wa ta'ala ima dijete. Allah nije rodio, niti je rođen. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ i nikomu ravan nije. Ni u čemu. Nema tog insana koji može da se miješa u određenje, onaj koji može da nešto promijeni što je Allah odlučio. Imamo, nažalost, ne u velikom broju muslimana koji su u ovom segmentu zalutali, koji vjeruju da imaju ljudi mimo Allaha tebareke ve taala koji su dobri Allahovi robovi. I na tome su preselili i da oni imaju udjela u određivanju, imaju udjela u kosmosu, imaju udjela u ovome. To je čista zabluda. Allah subhanahu wa ta'ala jedan jedini upravlja kosmosom. On jedan jedini određuje. On jedan jedini zapisuje ono što će se dogoditi i on jedan jedini zna šta će doći. Niko budućnost ne zna. Nema tog čovjeka koji može proreći šta će biti sutra. Allahovi poslanici to nisu znali, braćo. قُلْ لَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ سُوءٌ. Allahovom poslaniku kaže Allah, reci Allahov poslaniče, da ja znam ono što je skriveno, da znam budućnost, još bi više povećao dobra djela i sačuvao bi se zla. Ako mi je određeno da idem ovim putem, da ću se udariti na nešto, da će mi se nešto desiti i znam budućnost, sklonit ću se ići u drugim putem. Ne zna Allahov poslanik. A kamoli da neko mimo Allahov poslanika zna gajb. Ili da neko može ti pomoći mimo Allaha tebareke ve taala od nekih evlija ili ljudi ispod turbeta i tako. Nema od toga ništa, braćo. Od toga nema ništa. Slast i istinoljubivost i iskrenost i istinitost islama leži u monoteizmu. Izvornom, istinskom, kristalnom monoteizmu. Da je Allah jedini kojim se dovi. Da je Allah jedini kojim se pada na seždu.
Da je Allah jedini pred kojim skrušeno stojimo. Mimo njega sve stvorenja. Uzmimo ovu suru u svoje živote. Kako bi zaslužili Allahovu ljubav, kako bi nam se Allah subhanahu wa ta'ala odazivao na dove, kako bi zaradili nagrade za onoga koji prouči 3 puta, za onoga koji prouči 10 puta. I kao što je, kada je Omer upitao hoćemo li povećati, sallallahu alaihi wasallam je otvorio tada vrata ibadeta za one koji vole da se natiču. Pa ako ja proučim 50, čujem brat, ono će 100, pa onda se natičem u tom hajru, inša Allahu ta'ala, kako bi dostigli Allahovo zadovoljstvo i njegovu ljubav. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam učini Kur'an proljećem našem srca. I da Kur'anom osvijetli naša srca i naše ruke. I da osvijetli Kur'anom naš hod, naš moral, naše oči, naše uši, naše jezike. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam Kur'an bude svjetlo i vodilja do sudnjega dana, sve dok ga ne sretnemo, a on zadovoljan sa nama. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وجزاكم الله خيرا. أدعوك يا ربي في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ